Na Trgu slobode u Tuzli održan je koncert povodom Kurban Bajrama pod nazivom Radost Bajramska. Posjetioci, kojih je bio veliki broj, uživali su u programu čiji repertoar je bio prilagođen Bajramu, jednom od najvećih muslimanskih praznika. Pažljivo birane tačke ovog programa izveli su poznati interpretatori Lahija i Kasida, poput Hafiza Aziza Lilija, Latifa Moćevića, Ibrahima Bilčevića, Mihajla Mala, vokalno-instrumentalnog sastava Merak iz Sapne, Hor Lege Artis iz Tuzle, te ansambl Mesudija, dok je dirigent bio Jasmin Hasić. Obzirom da je ovo manifestacija koja je regionalnog karaktera, obzirom da je podržava i federal, odnosno kantonalna vlada, muftijstvo tuzlansko, veliki je broj naših prijatelja i poznanika koji su iz cijelog tuzlanskog kantona večeras ovdje s nama, što nas posebno raduje, kao i naši ostali sugrađani koji su ovdje prisutni na korzu, pa se zadrže i zajedno s nama veseli, evo, da kažemo, već možemo kazati, jel prati dan, jel, od posljedeće indijsko vrijeme, tako da hvala Allahu dragom smo privilegovani da imamo ovaj tradicionalni koncert ponovno u našem gradu. Program su organizovali Udruženje građana Sevdah za mlade, Međlisa islamske zajednice Tuzla i Aplauz agencije, a realizaciju su podržali muftijstvo tuzlansko, vlada tuzlanskog kantona, Federalno ministarstvo okoliša i turizma, grad Tuzla i brojni drugi prijatelji. A tvoje su...